U nastavku govorimo o obrazovanju na području federacije. Sa nama je gospodin Damir Mašić, federalni ministar obrazovanja. Kratko i jasno. Dobro jutro, Damire. Dobro nam došli. Dobro jutro, hvala i pozdrav naravno svim našim gledateljima. Evo, za dva dana počinje nova školska godina za osnovce i srednjoškolce, no naravno nije to samo u kantonu Sarajevo. U kantonu Sarajevo, jer prije 15 dana počela je u nekim dijelovima federacije. Puno je pitanja, ne možemo naravno sve jutros obraditi, ali baš da krenemo od toga. Naime, možda većina gledalaca ispred malih ekrana, većina građana ne zna da Federalno ministarstvo obrazovanja nije uslovno rečeno krovna institucija za ministarstvo obrazovanja na području federacije. Dakle, svako kantonalno ministarstvo, maltene ili svaka mjesna zajednica može imati svoj sistem školovanja i zato dolazimo u različite neke situacije poprilično neugodne i kako školarcima, tako i njihovim roditeljima, sistemu funkcionisanja na području itd. Pa upravo tako, nažalost, određenim anomalijama, odnosno takozvanim rješenjima, prije svega iz Vašingtonskog sporazuma kada je nastala federacija 1994. godine, a kasnije Daytonskim mirovnim sporazumom, praktično u federaciji BiH kompletna nadležnost nad obrazovnim sistemom, znači nad predškolskim, osnovnim, srednjim, visokim i naukom, je praktično smještena na kantonalni nivo. I evo, kako vrijeme prolazi, to je već nekih skoro 20 godina, pokazuje se zapravo da kanton, ne govorimo pojedinačnom, bilo koji, da, svaki od kantona, nije bio u situaciji, u stanju da ispuni tu jednu veoma važnu obavezu, odgovornost, ali i nadležnost koju je dobio praktično Vašingtonski mirovni sporazum. I onda mi praktično danas u Federaciji BiH imamo 10 kantona koji su bukvalno 10 malih država koji u potpunosti mogu nezavisno od bilo koga uređivati svoj obrazovni sistem. I nije to samo problem obrazovnom sistemu, tako i u zdravstvu, tako je kad pitanje socijalna politika, zapošljavanje, tako je policija, mislim, policija je kantonalna nadležnost. Mi na nivou federacije svega imamo nekoliko hiljada uniformisanih lica, sve ostalo je na kantonalnom nivou. I to proizvodi jako puno problema i zato smo mi fokusirali se od početka mandata. Odmah smo formirali takozvanu koordinaciju ministara obrazovanja i nauke u Federaciji BiH, na kojoj pokušavamo zajedno sa kantonalnim ministrima i ministarstvima da koordiniramo određene procese. I napravljeni su određeni pomaci, međutim sve su to privremena rješenja. Trajno rješenje jedino koje bi moglo da poluči puno bolje rezultate od ovih koji danas imamo je da se zapravo nadležnost nad obrazovnim sistemom prenese na viši nivo. Naravno, ja to neću dočekati na ovoj poziciji, nije ni bitno ko će dočekati, ali je bitno da se krene u tom pravcu, jer što prije to uradimo, stećemo prije uslove da određene stvari možemo sistematski riješiti i napraviti zaista značajniji iskorak. Naravno, jer riječ je o veoma ranjivoj kategoriji, o budućim građanima Bosne i Hercegovine koji će preuzeti kormilo države, a na sasvim različite načine poimaju o mnogim stvarima, uče o mnogim stvarima. No to je također jedna posebna priča o samom sistemu. Tu se malo, pisanja knjiga, preporuke udžbenika iz kojih će se učiti, no i tu se pomalo ide ka sređivanju situacije. Mi smo počeli sa revizijom i praktično izradom novog takozvanog kurikulema. Mi smo do sada imali nastavni plan i program u Federaciji BiH koji je još donesen iz 2003. godini. To je jedan obiman dokument na 700 stranica koji je narodski rečeno fokusiran na to šta nastavnik, odnosno učitelj, treba djetetu da ispredaje. Mislim, u međuvremenu dok smo se mi izvodili nastavu po tom i takvom nastavnom planu i programu, puno stvari se promijenilo, pogotovo u posljednjih 20-30 godina. Zapravo, fokus sada nije uopšte na tome nigdje u svijetu šta treba djeci ispredavati, nego šta svako dijete treba da zna nakon završenog prvog razreda, drugog, trećeg, tako do devetog razreda, odnosno kompletne devetogodišnje osnovne škole. I mi upravo evo dvije godine radimo reviziju, odnosno izradu novog kurikuluma koji će biti fokusiran na ishodišta znanja. Ja vjerujem u toku ove godine da ćemo imati gotov prijedlog dokumenta. Prošlo ljeto smo 20 radnih grupa formirali u kojoj su praktično stručnjaci i eksperti za svaku od pojedinih predmeta i oblasti i oni intenzivno rade na tome. Ja vjerujem da će ono što ćemo ponuditi i što ćemo imati biti puno bolje u odnosu na ovo što smo imali do sada.
Nastavni plan i program koji je sistem takav koji je ostao još iz prethodnog sistema bio je dobra osnova, ali fokusirana prije svega na one kojima treba opšte znanje. Prije svega znači mlade ljude koji će sutra studirati. Mi smo svjedoci da procentualno gledajući ne baš veliki broj mladih osoba i danas studira odnosno na ukupnu populaciju i zapravo nastavni plan i program, odnosno kurikulum, treba biti fokusiran na praktične vještine i fokusiran, kao što sam rekao, na određena ishodišta znanja koja će omogućiti onome ko želi da studira dovoljan nivo znanja, ali i onome ko će završiti svoje obrazovanje, ne znam, sa srednjom školom ili zanatom, da ima puno više prakse u odnosu na teoretski dio koji je uglavnom bio zastupljeno im nastavnim planom i programom. I tu smo napravili određene značajne iskorake, kao i evo malo prije sam spomenuo, mi smo prvi puta izradili prijedlog jedinstvenih pedagoških standarda i normativa za područje Federacije BiH. Zamislite, Federacija postoji 20 godina i svaki od kantona, praktično 10 adresa, je to radilo na sebi svojstven način i možda pojedinačno gledajući, ti sistemi nisu loši. Međutim, kada sublimirate to, dobijete problem koji se zove da prosvjetni radnik u Posavskom kantonu ima duplo manju platu od njegovog kolege u Sarajevskom ili Tuzlanskom kantonu, a svi oni rade jedan te isti posao koji se zove, da tako kažem, društveno, javno odgovorni posao koji je u interesu cjelokupnog društva. Tako da, evo, trudimo se da te razlike koje postoje, da ih smanjimo, jer znate kako, mislim, svi mi možemo istrpiti sve, ali najteže trpimo nepravdu. Ja sad zamislite jednog prosvjetnog radnika koji, već sam rekao, radi identičan posao u istom entitetu, u istoj državi kao njegov kolega, ima duplo manju platu. Mislim da to nije dobro za bilo, tako je. Nepravedno i odražava se direktno na kvalitetu rada samim tim i na buduće generacije. A onda da ne pričam, o normi. U pojedinim kantonu imamo različite norme sati, odnosno časova za nastavnike, učitelje, profesore, različite standarde i sve druge stvari koje zapravo bar to možemo propisati i ujednačiti, da niti nastavnici, niti djeca prilikom prelaska iz jedne u drugu školu, iz jednog u drugi kanton, nemaju probleme koje danas objektivno Kada već spomenuste te propise, prije što odemo na fakultet, jeli, na Univerzitet Sarajevski i ostale univerzitete, hoću još da vas ovo upitam. Eto, radite na tome da se nekako postane Federalno ministarstvo obrazovanja uslovno rečeno krovna institucija. Možete li sa te pozicije ili već sada dati neke preporuke? Činjenica je da širom federacije se zimsko ferije dešava u različitom dobu godine. Već godinama slušamo neke inicijative koje ne prolaze, da se pomakne malo zimsko ferije zbog promjene u vremenskoj situaciji. Evo, dobili smo tek snijeg prije dan, dva, a nastava počinje, na primjer, ovdje u Sarajevskom kantonu u srijedu. Da li se razmišljalo o tome kao neka preporuka da se uputi? Zapravo sve ovo što pokušavamo da radimo, upravo je to ujednačavanje obrazovnog sistema, pogotovo prakse i izvođenja nastave. Jer to zaista stvara probleme. Jer nismo mi, ne znam ti ni ja, neka velika ogromna država, pa ne znam, to se neće osjetiti, primijeti. Mislim, cijelu Federaciju BiH ili Bosnu i Hercegovinu u 2 do 3 sata od sjevera do juga, istoka do zapada, jeste, možete preći. Tako da zaista to stvara probleme. Mi radimo na tome kao i na drugim stvarima. Evo, navešu vam jedan primjer. Od kako postoji Federacija i nakon agresije i rata u BiH, ne postoji, bar u Federaciji BiH, jedinstven plan, recimo, ekskurzija. Tačno. Niti djeca, ne znam, u 4., 5., 6., 7., 8. i 9. razredu ciljano i planski imaju, kako bih rekao, plan i raspored gdje odlaze na ekskurziju, zbog čega odlaze i šta se kroz tu ekskurziju želi postići. Radimo i na tome. Evo kažem, pokrenuli smo određene stvari s mrtve tačke. Međutim, ovo su sve privremena, da tako kažem, rješenja bazirana na dobroj volji ne samo našoj, nego i kantonalnih ministarstava koje bukvalno će to prihvatiti ili odbiti jer je takav sistem. Mi moramo raditi na trajnim rješenjima. Trajna rješenja će morati podrazumijevati strukturalne reforme u obrazovanju koje definitivno neće moći ostati na kantonalnom nivou iz jednog prostog razloga što evo praksa koja je za nas pokazala je da je to neodrživo i da stvara jako veliki broj problema. Pogotovo kada je u pitanju visoko obrazovanje i nauka, jer vi danas apsurdno je da, ne znam,
jednak, identičan tretman imaju svi kantoni, svi 10. I oni koji imaju pola miliona stanovnika, koji imaju 26 visokoškolskih ustanova, najveći univerzitet u Bosni i Hercegovini poput Sarajevskog kantona. Znači, Sarajevski kanton ima identičnu nadležnost kao i Posavski kanton koji ima 2,5, odnosno 3 opštine, 2,5 kažem, jer je treća nastala krajem 90-ih i u kojoj nema ni, ne znam, 30-40 hiljada stanovnika. Znači, identičnu nadležnost ima i sutra Posavski kanton može otvoriti koliko god hoće univerziteta, fakulteta, visokoškolskih ustanova i stvoriti problem kao što nam je stvorila prije nekih 10 godina Srednjobosanski kanton kada je krenula ona poplava visokoškolskih ustanova koje niko nije kontrolisao, za koje nije postojao zakon po kojem smo radili i tako dalje, ali vi jednostavno u situaciji u kojoj smo mi ne možete ništa učiniti jer je to isključiva kantonalna nadležnost. Dobro. Kakva je sada situacija, isključivo kantonalna nadležnost, ali tu se mora to sve pospremiti zbog toga što već odavno se pričaju šale, jeli, kako se dolazi do diploma upravo u tom srednjebosanskom kantonu, maltene, jeli, dok se završi pauza u nekoj od ćevabdžinca itd. Dobro, nije vjerovatno sve to tako ni sivo ni crno, ali treba puno, puno uraditi na toj oblasti. U međuvremenu želim da vas pitam, ta famozna Bolonja, sve češće čuju se priče da pa nije toliko dobra donijela, da djeluje kao produžena srednja škola itd. Pa onda u našem sistemu zapošljavanja, funkcionisanja države još uvijek nekako nije pospremljen taj student koji završi, koji je bachelor, pa onda bi trebalo da bude master, šta je on, diplomirani itd. Dokle se stiglo tu? Bolonja kao Bolonja u suštini nije loša. Međutim, ono što je loše je praksa naša. A to je da smo mi 2003. godine kao država potpisali, znači država je potpisala taj sporazum i prihvatila bolonjske principe. 2006. je početo na prvim univerzitetima i kantonima da se sprovodi. Ono što je bio problem, što mi nismo napravili tada, mislim oni, ne mi, nego oni koji su bili odgovorni i nadležni, nisu napravili nikakvu analizu, nisu napravili pripreme, niti se nastavni kadar pripremio, niti kurikulumi, odnosno programi za svaki od studijskih ciklusa i programa nije pripremljeno i onda desilo se to da mi danas imamo recimo 4 prilično različita sistema implementacije takozvane Bolonje. Znate, negdje je identičan fakultet i smjer. Negdje u nekom od kantona, odnosno univerziteta, prvi ciklus traje, odnosno taj do diplomski studij, odnosno bachelor, traje 3 godine. Identičan, znači studijski smjer, negdje traje 4. Drugi ciklus negdje traje godina, odnosno master, negdje traje 2 godine. Onda kad vi iskombinujete to, dobijete potpuno 4 različita sistema koja onemogućavaju internu mobilnost. Mi sada imamo jednu potpuno apsurdnu situaciju da je lakše bukvalno prijeći sa bilo kojeg od univerziteta, prije svega javnih iz Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije BiH, prijeći na neki fakultet ili otići u studentsku razmjenu vani, nego prijeći iz jednog u drugi kanton, iz jednog u drugi kanton, zato što ne samo da su različiti ciklusi, odnosno broj godina trajanja prvog ili drugog ciklusa, nego su, nažalost, različiti nastavni planovi i programi za konkretno, evo, ne znam, ekonomski ili pravni fakultet na jednom ili drugom univerzitetu, što stvara jako puno problema. Mislim da krajnje vrijeme da se u ovoj zemlji testiralo se. Mi smo bili očigledno pokusni kunji za mnoge stvari. Isto kao i za devetogodišnje osnovno obrazovanje. Znači, bukvalno se krenulo grlom u jagode. Nije se ništa niti pripremilo, niti analiziralo. Jer u svakoj od ozbiljnijih zemalja koja pristupa bilo kojoj reformi, nekoliko godina traju pripreme. Nije dovoljno samo usvojiti zakon, reći mi od, ne znam, od ponedjeljka pravna država ili od septembra mi krećemo sa devetogodišnjim osnovnim obrazovanjem ili od oktobra krećemo sa implementacijom Bolonje. To su zaista, svaka reforma je bolna, pogotovo obrazovne reforme, jer se one na direktan način najviše reflektuju upravo na one koji su nama najvažnije, a to je naša mlada generacija i osobe koje će sigurno biti budućnost u ovoj zemlji. Još dva pitanja kratko, molim vas lijepo. Vaše promišljanje, lični stav o devetogodišnjem obrazovanju? Iskreno da vam kažem, ispunilo... Sviđa vam se ili ne? Teško je sada. Ima osnovna pozitivna strana je što je u sredinama u kojima ne postoje preškolske
ustanove i u kojima ne postoji obavezan predškolski odgoj, prije svega mislim na ruralne dijelove Bosne i Hercegovine, devetogodišnje osnovno obrazovanje će sigurno dati i dalo je puno više rezultata nego u urbanim sredinama. Zašto? Zato što je to devetogodišnje osnovno obrazovanje propisalo i onih pola godine obaveznog, da tako kažem, pripreme za školu, odnosno procesa jednog kroz koji dijete treba proći određenu vrstu socijalizacije, pripreme i svega onoga ostalog. I što je praktično, da tako kažem, djeca već od šeste godine u odnosu na prethodni sistem za koji djecu sprema za polazak u školu od sedme godine, ipak je dao malo više prostora da se, ono što se kaže, radi sa djecom. Međutim, s druge strane, šta nije dobro? Nije dobro što mi nismo bili spremni kada je također 2003. godine ad hoc krenulo se sa devetogodišnjim osnovnim obrazovanjem. I šta smo mi dobili? Tada se razgodilo osmogodišnje na devetogodišnje bez ikakvog plana kako to uraditi. To su određeni zapravo problemi. Nije ovo ništa strano. Po, ne znam, britanskom sistemu djeca s 5 godina kreću u školu. No, nama je žao. Naše djece, je li? Naravno da je žao. Ja imam šestogodišnjeg dječaka. I sve mi je to jasno, ali vjerujte, promijenilo se dosta toga. Prije je bilo da djecu ne treba opterećivati, mala su, nisu spremna i tako dalje. Međutim, sva istraživanja su pokazala da djeca upravo u tom periodu, od treće do šeste godine i prvih nekoliko razreda u devetogodišnjoj osnovnoj školi zapravo najviše primaju informacije, najviše su spremni da prime, najviše su zainteresovani. Ne postoji ni zamor od škole, postoji jako veliko interesovanje, znatiželjnost i da djeca jako puno puno su spremnija da prime te informacije nego onako kako mi to percipiramo. I zato kažem, nije sve u svemu to loše, ali mi definitivno nismo bili spremni. Evo, mi još uvijek, iako je prošlo 9 godina od uvođenja devetogodišnjeg osnovnog obrazovanja u BiH, mi još uvijek ispravljamo određene takozvane krive dime, pa konkretno i kroz udžbeničku politiku. Gospodine Mašiću, zadržat ću vas. Imam još jedno pitanje. Poslije vijesti već nam je vrijeme da odemo do studija informativnog programa. Želim da pričamo o Erasmus Plus programu kratko. Izvinjavam se. Dakle, idemo do Maide Muhović. Slijedi posljednji pregled vijesti u okviru današnjeg izdanja Sarajevskog jutra. Izvoli, Maida. Dobro jutro iz studija informativnog programa. Evo i trećeg pregleda vijesti u okviru Sarajevskog jutra. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine danas će biti nastavljena saslušanja zbog neprovođenja odluke Sejdić-Finci. Tužilaštvo saslušava državne poslanike i ministre u okviru istrage protiv nepoznatog počinioca zbog neprovođenja odluke Sejdić-Finci. Trebalo bi biti saslušano oko 70 zvaničnika. Sindikalni odbor Baks Energotehnike DD Vogošće u 13 sati održat će štrajk upozorenja ispred kotlovnice u krugu preduzeća. Ova odluka je, kako se navodi u saopštenju, donesena zbog neisplaćenih plata, neregulisanog statusa preduzeća te blokade računa od strane Sarajevo Gasa. Ukoliko se u narednih 10 dana ne ispune njihovi zahtjevi, radnici navode da će stupiti u generalni štrajk. U Tuzli će biti održan protest povodom odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da osuđeni za zločin na kapi Novak Đukić bude pušten na slobodu. Podsjetimo, Ustavni sud je zbog pogrešne primjene zakona usvojio apelaciju Đukića. Njegov advokat Dušan Tomić kazao je kako očekuje da će biti pušten u narednih nekoliko dana. Ratni zločinac Novak Đukić osuđen je na 25 godina zatvora. Međunarodni je dan sjećanja na žrtve holokausta. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine i Jevrejska zajednica i ove godine organizuju obilježavanje ovog međunarodnog dana odlukom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 27. januar, kada je 1945. godine oslobođen zloglasni koncentracioni logor Auschwitz, proglašen je danom sjećanja na žrtve. Taj datum je prihvaćen i u našoj zemlji, te se obilježava već 8. godinu. I Univerzitet u Sarajevu danas će obilježiti Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Stalna delegacija Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine učestvovaće u Strasburu u prvom dijelu redovnog zasjedanja Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope. Tokom zasjedanja, koje će trajati do 31. januara, očekuje se izbor predsjednika kao i generalnog sekretara ove međunarodne organizacije. Također, predviđene su i rasprave o strategiji za sprečavanje rasizma i netolerancije u Evropi. Jedna informacija iz sporta. Članovi Atletskog kluba Sarajevo proteklog vikenda uspješno su učestvovali na međunarodnom dvoranskom mitingu u Novom Sadu
U konkurenciji 400 atletičara osvojili su 20 medalja, od čega 7 zlatnih. Sarajevski atletičari dominirali su u sprinterskim utrkama u kojim su osvojili prva mjesta u muškoj konkurenciji u 4 kategorije. Jutros je u našoj zemlji umjereno do pretežno oblačno. Temperatura izmjerena u 7 sati u Sarajevu je bila minus 9 stepeni. Danas u našoj zemlji oblačno vrijeme. Krajem dana očekuje se kiša, u ostalim područjima snijeg. Dnevna temperatura od minus 4 do 2 stepena. U Sarajevu nakon sunčanog jutra postepeno na oblačenje. Dnevna temperatura minus 2 stepena. I toliko u ovom pregledu vijesti. Ujedno i posljednjem u okviru Sarajevskog jutra naredne pripremamo i donosimo tačno u 13 sati. Do tada lijep pozdrav. Lijep pozdrav, Maida. Zahvaljujemo se. A poštovani gledalci, mi se vraćamo razgovor u studiju sa gospodinom Damirom Mašićem, federalnim ministrom obrazovanja. Ostalo je da progovorimo i o programu Erasmus Plus i naravno da čujemo u kojoj fazi je, da tako kažem, slučaj djece iz Konjević polja. Puno sekiracije studentima i akademskoj zajednici donijela je situacija sa Erasmus Plus programom i tako dalje. Međutim, stvari su se okrenule na bolje. Pa jeste. U konačnici, od samog početka smo pozivali kolege iz Republike Srpske da preovlada razum u odnosu na skupljanje nekih jeftinih dnevno-političkih poena i to se na kraju desilo. Podsjetit ću kratko, znači nadležno ministarstvo u Republici Srpskoj, znači prosvjete i kulture, nije dalo saglasnost Ministarstvu civilnih poslova da potpiše u ime države i da prihvati Erasmus Plus program, koji je program koji do 2020. godine omogućuje preko 10 milijardi eura za područje cijele Europe koje će biti utrošene u finansiranje, sufinansiranje studentske razmjene, kraće studentskih boravaka, razmjene akademske, znači nastavnog kadra, administrativnog osoblja na univerzitetima, sticanje neophodne prakse i svega onoga zaista što može povećati kompetentnost mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Tada su kolege iz RS-a odbili u formalnom obrazloženju jer im nije bilo dovoljno jasno niti prezentirano šta je to Erasmus Plus, što ja ne mogu prihvatiti kao činjenicu i nešto što bi bilo tačno. U međuvremenu desilo se ono što se trebalo da desi i što treba svaki puta da se desi kada nadležni odgovori ne rade svoj posao, pogotovo kada ne rade u interesu građana, pogotovo mlade populacije. Tako je. Desilo se da postoje jako velika pobuna, bunt i izraženo zadovoljstvo studenata, studentske populacije, nastavnog kadra u cijeloj Bosni i Hercegovini, pogotovo u Republici Srpskoj koja je odbila to bila. Na kraju su promijenili svoju odluku i prihvatili nešto što se moglo prihvatiti odmah u samom početku bez ikakvih problema. Jer u ovoj fazi bukvalno od Bosne i Hercegovine niko ništa ne traži jer će Evropska komisija pokriti tu novčanu naknadu koja se tretira uslovno rečeno kao članarina. Mi smo čak u jednom trenutku ponudili bili ukoliko Republika Srpska, pošto im bio izgovor da nisu planirali financijska sredstva, mi smo htjeli ponuditi da Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke plati kompletan iznos, odnosno Federacija BiH da plati kompletan iznos za državu, samo da budemo dio tog programa, jer vjerujte, bez toga najviše bi ostali uskraćeni, hendikepirani upravo mladi ljudi koji će u puno većem obimu i mjeru dobiti šansu da imaju međunarodno iskustvo u odnosu na period koji je bio do sada. Gospodine Mašiću, slučaj djece iz Konjević polja je tipičan slučaj diskriminacije u ovoj zemlji. Evo, na primjer, u federaciji godinama, tako je određeno, uče se sva tri jezika, jeli, bosanski, hrvatski, srpski. U Konjević polju djeca ne samo što ne mogu da uče na svom jeziku, nego sasvim po drugačijim nekim planovima i programima. Evo, već izvjesno vrijeme roditelji djeca su tu u Sarajevu. Nažalost, nema se baš dovoljno sluha za slučaj iz Konjević polja. Pa nije to samo problem Konjević polja. Mi u Republici Srpskoj imamo jedan prilično raširen problem diskriminacije u obrazovanju. Odmah da kažem, u federaciji također imamo problema u dva kantona, u Srednjobosanskom i Hercegovačko-neretvanskom kantonu, gdje imamo 35 takozvanih škola koje se zovu kao dvije škole pod jednim krovom, gdje su djeca bukvalno na etničkom, po etničkom konceptu podijeljeni.
Mi se borimo protiv toga svakodnevno upozorava, međutim, tamo ne postoji, u ta dva kantona ne postoji politička volja i spremnost nadležnih da riješe taj problem i da se pomire s mrtve tačke. Sve to vrijeme dok je postojao problem dvije škole pod jednim krovom Federacije BiH, niko nije pričao i u drugom planu je bio problem diskriminacije djece u Republici Srpskoj, gdje djeca nesrpske nacionalnosti zaista se nalaze u jednom potpuno nepovoljnom položaju i položaju koji ne priliči nečemu što se zove javno školstvo. Nije to samo problem da su djeca etnički podijeljena. Problem je u tome što im se ne dozvoljava ni minimum ustavom i zakonima, čak i zakonima RS-a zagarantovanih prava. Problem što škole, većina škola u RS-u ima zaista neprihvatljiva imena. Većina škola ima krsne slave svoje i sve ono što se veže isključivo za jedan konstitutivni narod i jednu naciju, odnosno religiju, što je apsolutno neprihvatljivo s obzirom da su svi građani u Bosni i Hercegovini ono što konstitutivni, ravnopravni i da moraju i trebaju ostvarivati sva svoja prava. U Konjović polju i Vrbancima imate, u Vrbanci također mjesna zajednica, u Kotor Varoši, znači povratnička također, imate jedan apsurd da vlasti RS-a ne dozvoljavaju djeci i roditeljima da svoj jezik zovu onako kako oni hoće. Ne radi se o kompletnom izvođenju nastave na jeziku ovom ili onom, nego da se jezik zove i da se uči kroz nastavu jezik i književnost, materni jezik, odnosno bosanski jezik i književnost, vlasti iz RS-a to ne dozvoljavaju. I zaista to je takav apsurd da je potpuno iluzorno pričati o nekim velikim stvarima. Pa da, bosanski je totalno ona, nepoželjen u manjim BH entitetu. Nažalost, i to je taj problem. Mi nećemo dozvoliti da djeca ni u Kotor Varoši, u Vrbancima, niti u Konjević polju ostanu uskraćena ne samo za jednu školsku godinu, nego ono što je još bitnije, za znanje koje kroz tu školsku godinu treba da prime, i mi ćemo raditi sve što je našoj moći i već intenzivno pripremamo se da ta djeca prije svega dobiju znanje koje im je bitno, a naravno da to bude i formalno verifikovano. Ali da se razriješi ovaj problem. Tako je, da bude formalno verifikovano kroz završetak razreda, dobijanje svjedočanstva za taj razred i upisivanja ocjena u đačke knjižice. I naravno tu imamo jako veliku pomoć svih dobronamjernih, prije svega islamske zajednice koja se u potpunosti uključila i finansijski i materijalno zajedno sa nama da pomogne tim ljudima i toj djeci. I naravno imamo i dobru saradnju sa kolegama iz Ministarstva obrazovanja, nauke i mladih kantona Sarajevo, koji će također biti sa nama dio rješenja. Gospodine Mašiću, hvala vam za jutrošnji razgovor. Hvala vama, sve najbolje. Također.